Ed Memoir uručio je premijeru Srbije Aleksandru Vučiću pre dva dana zamenik šefa kancelarije Evropske komisije u Beogradu Oskar Benedikt, dok je obilazio osnovnu školu u Obrenovcu. U tom dokumentu se vladi Srbije preporučuje da se uzdrži od upotrebe novih mera kojima bi podsticale izvoz na rusko tržište i tako zamenile izvoz zemalja Evropske unije. Premijer je poručio danas građanima da nema razloga za brigu, jer Srbija nije ničim ugrožena. Nema nikakve potrebe da Srbija daje bilo kakve dodatne subvencije na izvoz robe u Rusiju. Poštovaćemo volju Evropske unije. Želim da ponovim da Evropska unija i članstvo u Evropskoj uniji strateški cilj Republike Srbije. Premijer je bio jasan i da Srbija sankcije Rusiji uvoditi neće. Republika Srbija nije i neće uvoditi sankcije Ruskoj federaciji. To je politika vlade Republike Srbije. To je politika koju sam i lično kao kandidat za predsjednika vlade predstavljao u izbornoj kampanji. U dokumentu iz Brisela, koji je nešto niža forma od demarša, kako je premijer Vučić objasnio, predsjedniku srpske vlade zasmetao termin solidarnost na koji se poziva naša zemlja zajedno sa članicama Evropske unije. Solidarnost sa zemljama članicama u čemu? Pa niko nas nije ni pitao kada su uvodili sankcije Rusiji. Niko nas nije pitao kada su Rusi njima uvodili kontrasankcije. Je li moguće da ni krivi ni dužni, mi koji nismo donosili odluku ni o čemu, mi koje niko ništa nije ni pitao, da budemo krivi i jednima i drugima? Premijer je izjavio da nam ne prete nikakve sankcije. Ne očekujem nikakve sankcije, niti ima najava bilo kakvih sankcija. Srbija ništa ne gubi ovom politikom, apsolutno. A da li Srbija može da dobije, to nema veze sa Rusima, sa Evropljanima, to ima veze sa nama. Da li smo mi vredni, da li ćemo da nađemo mehanizme da podstaknemo rast obrtnog kapitala u pojedinim preduzećima, da li će moći kreditni uslovi da im budu bolji, to zavisi od nas, to ne zavisi ni od koga od njih. Evropska komisija je pozdravila izjavu predsjednika vlade Srbije Aleksandra Vučića u vezi sa izvozom hrane u Rusiju, uz napomenu da će zvaničan stav Brisel izneti tek nakon podrobne analize Vučićevih reči.